Poštovani građani i građanke Crne Gore, uvaženi gosti, dame i gospodo, dozvolite da vam najsrdačnije čestitam dan nezavisnosti Crne Gore 21. maj. Datum na koji smo prije 12 godina vratili ime naše otadžbine na svjetsku mapu država i naroda. Datum koji stoji u istoj ravni sa 13. jula 1878. i 1941. godine i sa kojima ispisuje istorijsku vertikalu našega naroda. Datum kada je prvi put u svojoj istoriji Crna Gora mudrošću i strpljenjem umjesto herojskim žrtvama odbranila pravo na svoju kuću i pravo da bira sopstvenu budućnost. Danas, 12 godina kasnije, u predvečerje velikog praznika, slaveći njegove veličanstvene tekovine, moramo se istovremeno i zapitati šta smo to uradili u ovih 12 godina naše obnovljene nezavisnosti. Gdje je to Crna Gora danas u odnosu na maj 2006. godine? U kojoj mjeri smo ostvarili naše obećanja i naše vizije da ćemo našu kuću najbolje sami urediti i pridružiti Crnu Goru porodici najrazvijenijih evropskih država i naroda? 12 godina je i dovoljno, ali u isti mah i malo vremena da se sprovedu u život sva očekivanja koja nam je donio 21. maj. Posebno kada je riječ o nestabilnom i nerazvijenom Balkanu, na kome ni danas nijesu ugašene sve vatre koje su progutale hiljade ljudskih života i nemjerljiva materijalna dobra. I danas one tinjaju u našem okruženju, i danas one prijete svakoj razumnoj i napretku okrenutoj politici. U tako trusnom i izazovima podložnom regionu Crna Gora se nametnula kao važan faktor stabilnosti, promovišujući dijalog i toleranciju, gradeći mostove i stvarajući ambijent u kome će se svi manje okretati prošlosti, a više gledati u budućnost. Na taj način, iako najmanja država regiona, Crna Gora je dala najveći doprinos balkanskoj stabilnosti, svjesna da bez stabilnosti nema napretka. Nema priključenja razvijenim evropskim državama, nema ekonomskog oporavka, niti bolje života za naše građane. To je i bio temelj na kome smo izgradili naš sopstveni put u društvo razvijenih. Već godinu dana dijelimo benefite članstva u Sjevernoatlantskoj alijansi, koje nam je jednom zauvijek obezbijedilo državnu stabilnost, nepovredivost granica i sigurnost za naše građane. U isti mah donijelo nam je i nove ekonomske perspektive kroz pojačano interesovanje kredibilnih stranih investitora koji su prepoznali Crnu Goru kao pouzdanu i bezbjednu destinaciju za njihov kapital. Zbog toga je danas crnogorska ekonomija među najbrže rastućim u Evropi. Sve to još jasnije i direktnije u svakodnevnom životu građani će osjetiti u završnim etapama našeg priključenja Evropskoj uniji. To više nije neki daleki i magloviti cilj, već potpuno izvjesna perspektiva u periodu pred nama. Transformacija od najmanje razvijene republike bivše SFRJ do punopravne članice NATO-a i zemlje kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, a sve u okruženju i ambijentu o kome sam govorio, jeste ogroman napredak. Riječ je o sveobuhvatnom preobražaju jednog društva do koje se ne dolazi ni preko noći, ni u jednoj deceniji. Uvaženi gosti, želio sam da upravo ovom prilikom podijelim sa vama ovu generalnu ocjenu o našim strateškim ostvarenjima u godinama obnovljene nezavisnosti. Jer često se događa da od drveta ne vidimo šumu, da od dnevnih problema sa kojima se suočavamo zanemarujemo naš magistralni pravac i naš ključni cilj prema kome napredujemo. A to su bezbjednost, pravna sigurnost, stabilnost, kao i demokratski i ekonomski napredak za svakog našeg građanina i za svaku porodicu. Zbog toga ćemo nastaviti da radimo suštinski i posvećeno, a ne administrativno, obezbeđujući profesionalne i održive institucije,
pravnu sigurnost za sve bez izuzetka, protjerivanje kriminalaca sa ulica, nultu toleranciju prema korupciji, uređeno medijsko tržište, slobodu medija ne kao naš deklarativni cilj i potrebu, već kao usvojenu demokratsku vrijednost. Ovo treba da ostvarimo u obnovljenom političkom dijalogu sa svim političkim i drugim akterima društvene scene. Ne treba da odustajemo od naših političkih razlika, od kritičkog odnosa prema kvalitetu društvenih reformi i njihovoj dinamici. Ali bi svi zajedno trebali imati isti odnos prema evropskoj perspektivi naše zemlje. Vlada je spremna već danas za taj dijalog. Da naš parlament ostane hram demokratije, da civilno društvo unapređuje naše javne politike, a da su novinari slobodni i zaštićeni. Poštovani građani, na ovu našu političku i demokratsku potrebu, potrebu nove i savremene Crne Gore, ne treba niko da nas podsjeća. Sposobni smo da joj sami odgovorimo. Isto tako, nećemo dozvoliti ni pokušaje prekrajanja istorije i manipulacije sa pod Crnu Goru tragičnom 1918. godinom. Prije ravno 100 godina, na kraju Velikog rata, teškom nepravdom oteta nam je država, iako smo podnijeli ogromne žrtve na strani pobjednika u tom ratu. Oni koji danas žele da nam to prikažu kao oslobođenje Crne Gore, veličajući 1918. žele zapravo reviziju 2006. godine i naše istorijske referendumske odluke. Zaboravljaju, međutim, da su Crna Gora i njeni građani u međuvremenu naučili jednom za svagda da će onaj ko ne bude pamtio prošlost morati da je ponavlja. Uvaženi gosti, dozvolite na kraju da ovu priliku iskoristim i da zahvalim predsjedniku Vujanoviću za 15-godišnje predano obavljanje dužnosti u državi, jer je danas i poslednji dan njegovog predsjedničkog mandata. Ujedno da novom predsjedniku Crne Gore, gospodinu Đukanoviću, poželim da od sutra, kada preuzme dužnost, sa najvećim uspjehom obavlja funkciju predsjednika Crne Gore. Na kraju, još jednom srdačno vam svima čestitam Dan nezavisnosti. Da je vječna Crna Gora.